U Srbiji će biti oblačno, na istoku i jugu povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima, a veća količina padavina očekuje se u drugom delu dana na jugoistoku zemlje. Najniža temperatura kretaće se od 4 do 10, a najviše od 15 do 18 stepeni. U našem kraju biće umereno oblačno i uglavnom suvo. Jutarnja temperatura oko 8, najviša dnevna oko 18 stepeni. Do kraja sedmice u Košarskom području duvaće umeren povremeno jak jugoistočni vetar. U sredu će biti promenljivo sa sunčanim intervalima i malo toplije, osim na jugu i istoku zemlje gde će biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Krajem dana i tokom noći novo na oblačenje s kišom i pljuskovima prvo će zahvatiti zapadne i južne krajeve Srbije. Od četvrtka će biti nestabilno sa čestom kišom, pljuskovima i grmljavinom, a lokalno i sa uslovima za obilnije padavine. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na osobe sa varirujućim krvnim pritiskom. Svim hroničnim bolesnicima savjetuje se pridržavanje savjeta lekara i redovno uzimanje terapija. Glavobolja i poremećaj sna su mogući kod meteoropatskih reakcija.